Ambasadorka Srbije pri UNESCO Tamara Rastovac Jamašvili izabrana je danas za predsedavajućeg izvršnog saveta UNESCO. Delegacija Srbije pri UNESCO je na Twitteru zahvalila članovima izvršnog odbora UNESCO na izboru srpske ambasadorke i poručila da je to velika čast za Srbiju. Iskrena zahvalnost članovima izvršnog odbora UNESCO što su izabrali srpsku ambasadorku Tamaru Rastovac Jamašvili za predsedavajuću. Velika čast za našu zemlju. Radujemo se ovoj novoj prilici da zajedno radimo na promociji UNESCO-ih ciljeva, navodi delegacija Srbije pri UNESCO. Povodom izbora srpske ambasadorke na Twitteru se oglasilo i Ministarstvo spoljnih poslova Srbije. Dobijanje 56 od 58 glasova uz dva uzdržana je samo po sebi pohvala za rad Srbije u UNESCO. Odličan posao, navelo je Ministarstvo spoljnih poslova na Twitteru. U toku je priprema sastanka predsednika Srbije Aleksandra Vučića i premijera Aljbina Kurtija, izjavio je specijalni izaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine Miroslav Lajčak, prenela je prištinska gazeta Ekspres. Lajčak je nakon sastanka sa Kurtijem sinoć u Prištini rekao da on lično od tog sastanka očekuje rezultate. Želimo da imamo pozitivne rezultate. Dvojica lidera su održala dva sastanka i ranije, ali bez pozitivnih rezultata, rekao je Lajčak. Upitan šta očekuje od narednih sastanaka, Lajčak je rekao da ne želi da spekuliše, da će dijalog biti nastavljen zato što je važan i jer postoji dobra volja. On je dodao i da njegova poseta Kosovu predstavlja pripremu za naredni sastanak u Briselu, ali nije precizirao datum kada bi to moglo da se dogodi. Specijalni izaslanik Sjedinjenih Američkih Država za Balkan Gabriel Escobar izjavio je u intervju za hrvatsku agenciju HINA da Srbija istorijski, kulturno i sve više ekonomski pripada Evropi i da većina njenih državljana veruje da je njihova budućnost u tom savezu, prenosi Tanjug. On je komentarišući tvrdnju koju je između ostalih izneo i hrvatski predsednik Zoran Milanović da Srbija nema iskrenu želju da postane član Evropske unije, podsjetio da je Srbija kao svoj strateški cilj navela članstvo u Evropskoj uniji i da je već povezana s tim savezom. Po pitanju usklađenosti spoljne politike sa Evropskom unijom, Srbija je ove godine bila bolja nego što je bila duže vreme, rekao je Escobar, navodeći evropski mehanizam koji meri poklapanja u spoljnopolitičkim odlukama prema kojem je Srbija 2/3 uskladila svoju spoljnu politiku sa EU. Kosovski premijer Aljbin Kurti i predsjednik albanske vlade Edi Rama zajedno sa resornim ministrima potpisali su na kraju današnje zajedničke sednice dve vlade u Elbasanu niz sporazuma koji će se u narednom periodu realizovati, prenosi reporteri. Među njima je izgradnja pruge Drač-Priština, zatim ukidanje fizičkih kontrola na granici, boravišne dozvole, objedinjavanje bukvara i drugo. Ministar unutrašnjih poslova Albanije, Bljedi Čuči, rekao je da će se pre naredne letnje sezone saobraćaj između Kosova i Albanije odvijati bez zaustavljanja na granici, prenosi Gazeta Ekspres. Čuči kaže da je sa svojim kosovskim kolegom Dželjeljem Svečljom dogovorio da bude instaliran sistem kamera na granici i da automobili prolaze bez zaustavljanja. Kosovski premijer Aljbin Kurti poručio je na početku današnje zajedničke sednice kosovske i albanske vlade u Elbasanu da su Kosovo i Albanija kao hrast sa dve grane, odnosno da su jedno, prenosi reporteri. Kurti je podsjetio da je prvi put u zvaničnoj poseti Albaniji u svojstvu premijera i da taj poseban osjećaj koji ima kad dođe u Albaniju ne može da opiše. On je istakao da je na horizontu integracija ka Evropskoj uniji. Kao patriote moramo da ojačamo naše dve države, da građani budu ponosni. Imamo odgovornost da uzdižemo i štitimo jedni druge kad god i gde god. Moramo pronaći naš zajednički stav da govorimo kao diplomate, a da radimo kao patriote, rekao je između ostalog Kurti. Šef kancelarije Evropske unije na Kosovu Tomaš Sunjog ističe da Kosovo ima obavezu da primeni sporazum za zajednicu opština sa srpskom većinom i da može da uputi nacrt Ustavnom sudu da se prilagodi njegovim uslovima, prenosi Koha. Sunjog je naveo dva razloga zbog kojih Evropska unija smatra da je potrebno sprovesti sporazum i naglasio je da Evropska unija insistira na njegovom sprovođenju.
Prvi razlog je da je ovo međunarodni sporazum koji su potpisali predstavnici Kosova u kontekstu dijaloga i da se međunarodni sporazumi moraju poštovati. Drugi razlog je da su neki od tih sporazuma ratifikovani u kosovskom parlamentu parlamentarnom većinom i kosovskim sistemom rukovođenja, rekao je Sunjuk. 4 od 5 Albanaca u Albaniji, odnosno 79,2% glasalo bi za ujedinjenje u jedinstvenu državu Albanije i Kosova kada bi danas bio raspisan referendum o tom pitanju, prenosi Indeks Online. Barometar Euronews Albanija, posvećen mišljenju građana Albanije o odnosima Kosova i Albanije, pokazao je da je svega oko 16% Albanaca protiv Unije. Ogromna većina Albanaca, odnosno više od 90%, smatraju da su Albanija i Kosovo jedna nacija. Međutim, manje od polovina Albanaca smatra da bi Unija mogla da se desi u narednih 10 godina. U slučaju ujedinjenja, 70% Albanaca smatra da Tirana treba da bude glavni grad. Pretežno oblačno, vetrovito i sveže, sredinom dana sa kišom, posle podne i uveče u većini mesta suvo, najviša temperatura od 9 do 14 stepeni.